Neizmjerna hvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, gospodaru sudnjega dana. Samo njega obožavamo i samo njemu na seždu padamo. Salavat i selam donosimo na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda, na njegovu časnu porodicu, na ashabe i na sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Amin, ya rabbel alamin. Dragi poštovana braćo, kaže uzvišeni Allah u Kur'ani Kerimu u suri Ali Imran: O vi koji vjerujete, o vjernici, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i nikako drugačije ne umirite, osim kao pravi muslimani, kao oni koji su se potpuno predali i pokorili uzvišenom Allahu. Draga i poštovana braćo, danas ćemo govoriti o jako bitnoj temi. Tema je bitna iz razloga što ako je taj dio o kojem želimo da govorimo kvalitetan, zdrav i koristan, onda od toga imamo osnovu i ostale stvari će da nam budu kvalitetne, korisne i dobre. Govorit ćemo, braćo moja, o jednoj bolesti koja se pojavila i koja je i duže vrijeme kod nas, a to je bolesno srce. Ne oni koji su na internom odjeljenju u bolnici. Ne, mnogi od njih imaju zdravo srce, o kojem ćemo govoriti možda nekom drugom prilikom. Mrtvo srce. Kažu islamski učenjaci, postoje tri vrste srca. Prvo je zdravo srce. Drugo, bolesno, koje može da se liječi. A treće srce je mrtvo srce. Takvom srcu klanjana je dženaza, i on je završio sa dunjalukom. Zbog čega imamo danas mrtvo srce? Zbog čega danas ljudi, kada ga vidiš, vidiš da je zdrav. Kada ga pogledaš, ispravno donekle razmišlja. Kada vidiš, ima i porodicu i posao i sve ostalo radi kao što radi drugi muslimani. U većini slučajeva, međutim, mrtvo srce. Kaže Ibn Qayyim rahimehullahu ta'ala opisujući kakvo je to mrtvo srce. Pa kaže: mrtvo srce je ono srce koje ne zna za Allaha, koje uopšte ne obraća na Allahove pažnju, na Allahove granice, niti radi ono što mu je Allah naredio, niti se kloni onih zabrana koje mu je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Stoji ili radi samo ono što mu se slaže sa njegovim strastima. Takvo srce je mrtvo srce. I vidjet ćemo, kada budemo nabrajali znakove mrtvila srca, vidjet ćemo da smo mnogi, i ja sa vama, mnogi od nas, mrtvog srca. Prva stvar od znakova mrtvog srca jeste da čovjek ne spominje Allaha ni često, ni puno. Daleko je od Allaha i od spominjanja Allaha. Ne ono kada klanjamo, kažemo ono subhanallah, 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 alhamdulillah, ne. Nego kad spomeneš Allaha, da ti zatreperi srce. Koliko puta smo čuli kod nas: boj se Allaha, brate, nemoj to da radiš. Isto kao da se ga pitao kako si, šta radiš. Isto kao da mu nisi uputio riječi koje su mnogo teške. Nego čovjek nakon boji se Allaha, uglavnom kaže: ti treba da se bojiš Allaha, ja sam na pravom putu, ja sam ispravan. I vidimo da to što smo mu kazali boj se Allaha, podsjećamo ga na Allaha, njemu srce je mirno, staloženo, ništa se ne dešava sa njim. Također od zikrova jeste da čovjek kada zikri, zikri polako, sporo, staloženo, skrušeno. Pa da kada kažeš alhamdulillah, čekaš svoje srce odgovor, povratnu informaciju od srca, pa kad vidiš da ne reaguje, odmah znaš da si u opasnosti. Također, od spominjanja Allaha jeste da klanjamo namaz. Kaže uzvišeni Allah: wa aqimi salate li zikri. I o Musa, kada budeš klanjao namaz, klanjaj ga da bih ti bio stalno na umu, da bih ti bio stalno na umu. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: čovjek koji spominje Allaha
I čovjek koji ne spominje Allaha je kao primjer živog i mrtvog. Jer čovjek koji ne spominje Allaha, on je definitivno mrtav čovjek. Ali kad spominjemo Allaha, da ga spominjemo onako kako treba, staloženo, polako, skrušeno, da vidimo u srcu da li će da nam se promijeni nešto ili nam je sve jedno. Prva stvar od znakova da je čovjeku srce mrtvo jeste da ne spominje Allaha, a druga stvar je kada čovjeka opomenemo Allahom, ili kada mu spominjemo Allahove ajete, ili kada spominjemo hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on to uzima za nešto što je, eto, bit će ako Bog da. Spominjemo kuranske ajete mnogo često, pa kažemo, uzvišeni Allah kaže u jednom od posljednjih ajeta koji su objavljeni, وَتَّقُوا يَوْمَنْ تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ, bojte se dana kada ćete biti vraćeni svojem gospodaru. Čovjek sluša, ali ne čuje. Sluša, prođe mu kroz uho, možda da ga i zapamtio, međutim, ništa se ne dešava s njegovim srcem. Kaže, a zatim ćete biti pitani za ono što ste radili. I čovjek čuje ajet, nauči ga na pamet, ali to uopšte nikakvu promjenu na njegovom srcu ne napravi. Niti napravi u njegovim postupcima nakon toga, nego i dalje nastavlja da se igra sa Allahovim propisima. Kaže jedan od selefa, doista je pravi čovjek onaj koji se boji mrtvila svojeg srca, jer kaže, on se boji da mu srce ne umre, a ne boji se da mu umre tijelo, jer tijelo je nešto što će svakako da umre, nešto što je prolazno, ali kad umre srce, onda je čovjek u velikom problemu. Također, kaže Ibnul Qayyim rahimehullah, jedan lijep govor, kaže, tražite vaše srce na tri mjesta. Tražite vaše srce ili da vidite da li je srce živo ili mrtvo, kaže, na tri mjesta. Prvo mjesto jeste kada slušaš Kur'an. Drugo mjesto kada si na mjestima gdje se Allah spominje. Tu su predavanja, džume, vazovi, dersovi i ostalo. I treća stvar je kad si u samoći. Na ta tri mjesta traži svoje srce. Kada slušaš Kur'an, kad si na dersu, na džumi, ili kad si sam, kad te niko ne vidi. Kaže, pa ako nađeš srce da ti je živo, mašala, super. Ako ne nađeš, kaže, pa moli Allaha da ti podari srce, jer ti nemaš srca. Ako ne osjetiš promjenu na svojem tijelu kada spomeneš Allaha u samoći, ili kad si u samoći, a ne padne ti na pamet uzvišeni Allah, traži od Allaha, gospodaru, podari mi srce, jer ja nemam srca. Također, jedna od stvari koji su uzrok ili znak da čovjek nema srca jeste da ne briži uopšte o ahiretu, kao da ahiret neće doći ili da je mnogo, mnogo, mnogo daleko, i puno smijanja. Jer mu'min, vjernik, koji zna šta ga čeka nakon smrti, nema vremena da se smije i nema vremena grohotno da se smije. Ako se ne smije, to bude obično sadaka koju će da udijeli svojem bratu muslimanu onda kada ga sretne. Osmijehne se svojem bratu muslimanu i nastavlja dalje. Danas uglavnom zbijamo šale kada smo u društvu. I obično društvo koje se spominje Allah ili koje se naređuje na dobro, odvraća od zla, nije nam zanimljivo to društvo. Nekako odmah se setimo, haj dobro, nemoj nam, džamije su za to, nemoj nam to spominje sad. Ali kad se spominje nešto drugo, igre i zabave, kad se spominje ogovaranje ostalo, onda isto kao da smo, ovo je ono, dobro je, na dobrom su putu. O stvari, to je katastrofa. Kaže Ebu Hurajra radijallahu anhu da ga je Allah poslanik sallallahu alaihi ve selleme posavjetovao. Kaže, o Ebu Hurajre, nemoj da se puno smiješ, jer doista puno smijanja umrtvljuje srce. Jedna stvar koja je bliska ovoj jeste da se čovjek prepusti uživanjima na dunjaluku.
da se čovjek prepusti uživanjima na dunjaluku i da traga samo za onim što mu je lijepo i korisno, pa makar bilo i dozvoljeno. Sjećam se jedne prilike, bio je ders u jednoj od džamija. I taj džemat je imao svoje efendiju koji drži ders. Međutim, nekoliko momaka, dobrih, kvalitetnih, znali su da ima ders u toj njihovoj džamiji, ali su zakazali termin da igraju Sonija 2, 3 ili 4 sata i nisu mogli da dođu na predavanje. I zamislite što su oni uradili. Kaže Allah, kaže Ibn Qayyim, tražite svoje srce ili živilo srca na mjestima gdje se Allah spominje. Oni su kazali, aha, čuli smo, znamo to, ali idemo da igramo Sony. Zamislite, predavanje traje pola sata i uglavnom bude dosadno. I uglavnom s ljudima bude, hajš se ga danas odužio, a kad igraju Sony, pazite, igranje, igrica, bilo kakvih, nije problem čovjek da odvoji jedan mali dio vremena. Nije problem. Ali kad biraš ono što će ti koristit i ono što ti je beskorisno, apsolutno, pametan musliman bira ono što me koristi. Pametan insan, musliman, vjernik, bira korisno. I čovjek je došao, dao je prednost svojim strastima. Mnogi od nas kažu, ima predavanje, ima džuma. Mnogi od nas kažu danas, pošto je džuma, ali eto, ja nešto sam, kaže, smetno, organizovao sam neke putovanje na Zlatibor, Kopaonik i ostalo, i ode čovjek, propusti džumu, nije mu bilo obaveza da ide, i propusti i ode na tamo to. Iako će on tamo da klanja svi pedri namaze, iako će možda i dode da je zikri, ali šta, dao je prednost svoje strastima, iako mu je halal dozvoljeno, nad onim što mu je preče, mnogo, mnogo preče. Kaže jedan od islamski učenjaka Muhammed ibn Wasi'a rahimahullah, 4 stvari umrtljuju srce. Pazite, 4 stvari su toliko opasne za naše srce da može da nam umrtvi srce. Prva stvar, kada čovjek uradi grijeh, a nakon toga uradi još jedan grijeh, pa još jedan grijeh. Jedan za drugim grijeh radi i ništa ne osjeća neku promjenu, taj u opasnosti. Druga stvar jeste da se čovjek puno druži sa ženama i da priča puno sa njima. Danas je postalo apsolutno normalno. Apsolutno normalno. I niko ne kaže, vala, ne bi trebao ili ko ono, nego je možda to još pohvalno da čovjek ima koleginice, drugarice, pa da snima od jedan na ručak, pa na kahvu, pa da prošetaju nekada neki izlet zajedno i priča stalno sa njima i kaže, ja nju gledam kao da mi je sestra, a uzvišeni Allah to zabranio. I sad on će meni da kaže, ne meni, nego bilo kome, neko opravdanje, kaže, ja nju gledam kao sestru, Allah tebe da nagradi, ali ti još opravdavaš to što radiš, ti apsolutno nemaš srca, tvoje srce je kamen. I takav čovjek koji to nastavi da radi i da mu je sve jedno, u velikoj je opasnosti. Također, o stvari, jeste da se čovjek raspravlja sa glupim čovjekom. Ti kažeš jedno, on kaže drugo. Ti kažeš jedno, on kaže drugo. Ti ga upućuješ na dobro, on ne, ne, on je ovako. Čovjek tako u tim raspravljama gubi srce, gubi osjećaj. I četvrta stvar jeste da se čovjek druži sa bogatim i bogatim, a koji rasipaju metak, i da se druži sa vladarima koji su veliki grešnici. Čovjek kad se druži sa tim vrstama ljudi, Bogu nema srca. Sljedeća stvar koja nam umrtljuje srce jeste da se čovjek pretvara i voli da je iznad ostalih ljudi, da je on nešto. Pa kad uradi neki hajr, neko dobro djelo, to svi znaju. I ne može da se desi da uradi neko dobro djelo, a da on ne ispriča usput da je uradio dobro djelo. Pogotovo Ramazanom. I pogotovo ono kad se nakon teravija sedne u kahvu, vala sinoć, kaže, kroz priču nikoga ne pitam, vala sinoć, ne mogu da klanjam noćni namaz, osim 2 rekata, 4 rekata, ne mogu, ništa, sam bio umoran, pa jedva sam došao na sabah. Šta mene interesuje, jesi li ti klanjao ili nisi, ako si klanjao si sebi.
i moliš gospodara da ti ukabuli i toliko si završio s tim. Međutim, čovjek usputno, ali voli da dokaže drugima da je on, eto, klanjao noći namaz, ali on se žali na drugo, nije mogao više, ali eto, klanjao je. I onda dođe usput, bio do grada i vraća se i usputno kaže, vala ništa, tu završio neki posao, dođe jedno dijete da ga nahranim, ja uplatim mu tamo hamburger ili burek i dodu dalje da nastavim. I čovjek se, zbog čega si ti to uradio i zbog čega ti meni to pričaš, jer ja neću ti kažem ništa. Moje saznanje o tvojem dobrom dijelu na tebi možda utiče samo negativno i samo loše. I možda izgubiš nagradu ako ti je bila propisana od Allaha. Jer ti dobro dijelo koje si uradio, od Allaha očekuješ nagradu. A ja ti ništa tu ne trebam, ja se mogu to ti pokvarim. Zato što ti pričanje meni ili bilo kom drugom pretvaraš se. Da ja mislim da si dobar. A ja, moje mišljenje o tebi, si dobar ili loš, tebi nešto koristi i ništa, apsolutno. A možeš da, kao kaže uzvišeni Allah, la tubtilu sadaqatikum bil menni wal adha, nemojte da upropaštavate vaše sadake time što ćete da nabijate na nos nekom, time što ćete da omalovažavate nekoga. Na ovom, što tiče da čovjek upropaštava svoje srce rijalukom ili pretvaranjem, govori jedan jako težak hadis. I svi ga dobro znamo, ali malo se brinemo za njega. Kada doći će čovjek ili ona trojica na sudnjem danu, pa će im se suditi. Čovjek poginuo na Allahovom putu i Allah ga pita zašto si, šta si radio, kako si poginuo. Kaže, poginuo sam gospodaru da bude tvoja riječ gornja. Kaže, ne, lažeš. Poginuo, borio si se i poginuo se da bi ljudi rekli, pogleda kako je mašala jak. I čovjek se pretvara pred drugim ljudima i gubi ogromno djelo samo zato što se pretvarao. Također učenjak, također i onaj koji je udjeljivo na lovom putu, dođe, kaže, kako si preselio? Kaže, ja bio učenjak, ja učio Kur'an, ja radi tvojeg lica, gospodar. Kaže, ne. Ti si učio da bi rekli ljudi, mašala, kako on uči Kur'an non stop, on je mnogo, kako je on učen. To ti je bio cilj. I zato nemaš ništa na sljedećem danu i glavački ćeš biti ubačen u džehennem. Također, treći je onaj koji je udjeljivao puno na Allahovom putu i bio stvarno od ljudi koji su bili široke ruke, ali pretvaranje. Ali da bi mu se reklo, mašala, pogleda kako je on. Allah mu dao i on udjeljuje na Allahovom putu. Kaže, lažeš, ti si udjeljivao, kako bi ljudi rekli, pogleda kako on udjeljuje. Kako je on dobročinitelj, kako je milosti, kako on ima srca. A u stvari to je sve stvar koja vodi ka tome da ne imamo srca. Još jedna stvar koja je jako bitna jeste da danas, braćo, puno komentarišemo. Ne može jedna stvar da nas prođe, a da ne bacimo neki komentar od nas. Ono, mi smo stručnjaci i analitičari za sve što se pojavi ili se pojavilo kod nas ili u svijetu. Čovjek sedi sa bratom muslimanom. Evo sad vidite promjenljivo sunce, promjenljivo vrijeme, nekad kiša, nekad sunce. Obukao čovjek majicu. Kaže, brate, što obuče majicu, što nisi košulju? Šta tebe interesuje, šta sam ja obukao ili nisam? I dođe čovjek, hoće da kupi neko auto. I ode i plati ga sve. A što kupi to auto? A što mene pita? A što? A znaš da to auto ovako, onako? I na milion stvari komentariše. Isto kao mi dole sad u Šarovoj džamiji treba da pravimo islamski centar. Ruši se postojeća džamija zato što nije urađena od tvrdog materijala, nego je urađena od zemlje. Dakle, svi zidovi, osim jednog, su od zemlje i puno vlagi imamo. I mala džamija i kupili smo plac i onda i minare nije dobro urađeno, stopa mu je katastrofalna i mi rušimo džamiju. I mi koji smo dole znamo te informacije i kogod želi da pita, nek pita. I dođe brat musliman, vjernik, dobar čovjek, kad bi dobar čovjek, komentariš odmah, a što vi to radite, pa kako se ne bojite Allaha, pa neko je dao tu pare za fasadu, za ovo, pa kako se rasipate s svim metkom, brate, dođe da ti objasnimo, ako želiš stvarno istinu, pitaj nas, a nemoj po kahvama i okolo da tržiš i da pričaš stvari koje te apsolutno ne interesuju i ne tičete se. I to su sve stvari, braćo moja, koja se nalaze kod nas. Vi svi dobro znate ove stvari.
ali niko da kaže, e, dosta je. Kada je spomenjanje Allaha u pitanju, počni, brate, uzmi, kaži danas, salavati, petak, mnogo lijepo da se uče, uzmi, reci, danas ću 100 puta da pručim salavat, 200 puta, nebitno, pokreni se, jutarnji, večernji zikr, zikruj pred spavanje, poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, učio zikruj pred spavanje, pa mi smo preći da učimo, tu neku zaštitu da imamo kod nas. Također, kada čujemo kuranske ajete, braćane, mojte da ostanemo da smo nemarni prema kuranskim ajetima. Kada je u pitanju da čovjek traga za onim što mu je korisno, a da prepusti malo, dođe čovjek, može da uzme, da bira između dvije stvari, jedna mu je mubah, dozvoljena, druga mu je obavezna ili korisnija od te prve, on ne zabere to. Može čovjek da uzme da jede i da popije, da ima svega što hoće, a on odabere da ode, kaže idemo tamo i ovamo i da se počastimo. Počasti se, ali pazi se malo. Nemoj da tragaš za svojim strastima. I također ova posljednja stvar, braćo, kada sve to uradimo, nemoj da se hvalimo nikome. Allah mi, niko nam neće pomoći kada budemo u kaburu, nego kad radiš nešto direktno od Allaha traži nagradu. Jer gospodar naš je mnogo milostiv i mnogo je dobar i mnogo jedva čeka da nam dadne, pa od njega tražimo. A od ljudi, uradimo ljudima dobro i bežimo od ljudi. Ljudi nam ne trebaju. Ljudi ako se znaju neko dobro, samo će ga upropastiti, a niko se neće potruditi da ti sačuva dobro djelo. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam učini naša srca živim. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da svaki onaj koji ima u sebi bolesti srca, mrtvile srca, da Allah olakša da se popravimo i ja i vi. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje i da nas svoje miloši vodu u dženet. Amin. Rabbil alamin. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Samo ukratko, uzroci kako da liječimo naše mrtvo srce ili bolesno srce. Prva stvar je da čovjek odmah prestane sa grijesima i sa pogreškama i sa onima što mu umrtvljuje srce. Da prestaneš sa tim. Druga stvar jeste da čovjek gleda u Allahovu knjigu, da je čita, da je iščitava, da se zna nešto o gospodaru, onome što nas čeka nakon smrti. Također, od uzroka da se oživi srce jeste da čovjek traži znanje, da uči hadise na pamet, da uči ajete na pamet, da ga preslušava efendija, neko koji zna to već na pamet, da ga upućuje na ono što je korisno i da nauči. Mnogi od nas, Allaha mi, ne znaju da uzmu abdest kako treba. Mnogi od nas ne umiju da izvrše nuždu kako treba. Mnogi od nas ne znaju da legnu u postelju kako treba. Mnogi od nas ne znaju da se okupaju kako treba. A to je mnogo, mnogo, mnogo korisno znanje. Pa imate vašeg efendiju, hvala Allahu, a svaki džemat ima svojeg efendiju, može ove stvari da nauči. Također, u stvari jeste, koje liječe srce, jeste da doviš Allahu, gospodaru, popravi me, gospodaru, podari mi živo srce, gospodaru, vidim da sam nemaran, pomogni me, daj mi snage da se popravim. I također, jedna od bitnih stvari jeste da čovjek ima dobro društvo. Dobro društvo, ali ne ono da su fini, pametni, lijepi, nego da su korisni, da te upućuju, da te zovu na halke Kur'ana, te zovu u džamiju, te zovu na predavanja i da te stalno podsjećaju, pa i kad pogreši ti kažu, brate, pogrešio si ovdje, nemoj, sramota ti je ili nemoj, od Allaha se boj. Jer dobro društvo ti je pola posla odrađenog. Kad imaš dobro društvo, Allah će ti dati i lijep završetak. Kada sve ovo budeš uradio, treba da znaš da je to nije lako. Puno truda treba. Uzvišeni Allah nam je dao naš život da se trudimo, a ne da ga trčarimo. Jer uzvišeni Allah, kada vidi naš trud, Allah će nam dati da uspijemo u tome. Uzvišeni Allah kaže, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُرَنَا. Oni koji se budu trudili u ime Allaha, Allah će im ukazati na pravi put. Daće im. Allah će nakon truda dati olakšicu i daće ono što budemo tražili. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas podući onome što ne znam. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ono što smo načili bude od koristi. Eto, još jednom da vas pozovem. Počeli smo islamski centar, da gradimo islamski centar u Šarovoj, dakle na mjestu gdje je Šarova džamija. Trenutno se vrše pripremni radovi, a nakon toga će se početi, bit će i kamen temelec, bit će i boden deka, bit će ostalo. Jedinstvena prilika za nas u tom džematu da se mi okoristimo, da se uvakufimo, ali nije zabranjeno i dozvoljeno, je sve više i pohvalno da svako ko može da se ugradi u ovom hajru, jer pravimo projekat za narednih 200-300 godina, generacijski projekat, da ostajemo muslimanima,
nakon nas nešto na što ćemo da budemo oko Boga ponosni na sunnijem danu. Ono kada nam je najbitnije. Još jedna bitna stvar, seđada za održavanje ove lijepe džamije u kojoj se održavaju jako bitne i korisne aktivnosti, pa nakon džume pojačajte vaša dobra djela sa udjeljivanjem na lovom putu. Doista oni koji održavaju Allahove džamije su oni koji su vjernici. Kaže uzvišeni Allah, to su vjernici. Oni koji održavaju Allahove džamije, to su vjernici i ne treba nam bolja pohvala nego da nas Allah pohvali na osnovu naših djela. ألا إن أحسن كلام وأبلغ نظام كلام الله الملك العزيز العليم كما قال الله تبارك وتعالى في نظم كلام وإذا قل القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة.